Pravoslavna vera. Prvi Vaseljenski sabor. Spor koji je izazvalo Arijevo učenje iznesen je pred celu crkvu da o njemu donese odluku na saboru koji je Konstantin sazvao u Nikeji 325. godine. Ovaj sabor, poznat kao Prvi Vaseljenski sabor, doneo je odluku da je Logos, reč, Sin Božiji, nestvoren i božanski. On je rođen od Oca, nije načinjen ili stvoren. On je jedne suštine sa Ocem, homoousios. On je istiniti Bog od istinitog Boga, reč Božja kroz koga je sve postalo. Ovaj nestvoreni, jedinorodni Sin Božiji postao je čovek od Marije Deve, kao Isus Hristos, Mesija Izrailjev i Spasitelj sveta.